Čiro je prošao i Sitere Šeto, je li tako, Šamija, ali i Roki je na grbeću imao teške borbe. Sudar Teškaša, možemo li publiko nagraditi jednim aplauzom, jedna od udarnih borbi danas kod braće Kadrić. Okola borba traje, braća Kadrić. Svima koji ste dali podrušku, posebno sponsorima, generalnom sponsoru Semi Saleviću, Bruni Lukiću, Export Import ESO, Mirsad Pivaliće, Hilmo Ćafiće, Ređo Deliće, Paško Jukić Bošnareviće, braća Ikeljić, Ani Rđenko, Amel Pivalić, Kristijan Joziće, Edir Tukiće, Ivane Maduriće, braća Šamije, Estaf i Pipo, to su sponsori, a generalni sponsor je Semi Salević Bihać. Roka koja se ne napao Čira, možemo upljuzeo publiko. Ovo je dobra borba, jedna od udarnih borbi. Roki! Nišani Roki, ali ne da se ni Čiro. Roki! Roki! Sine, ste zadovoljni? Roki! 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 Dok ovako traje taktičko nadmudrivanje, ja ću kazati za sljedeći krug, drugi krug, Martina Batista sa svojim bikom i tri brata. Prva borba u drugom krugu. Druga borba, Amir Hajro i Emro sa svojim bikom i Dajo Selimović također sa svojim bikom. Karlo Sjepić i Segdo Zubača sa svojim bikom. Ređo Delić i jedini Meša. To je raspored za sljedeći drugi krug. Naravno, sve jače i jače, sve žešće i žešće. Poslije ove borbe ćemo malo se odmoriti, osvježiti i uzeti muziku uživo. Roki! Koja je peta udarna u drugom krugu, jedna od udarni. Jedna od udarni, znaćemo brzo, bit će objavljeno. Roki! Roki! Roli! Roli!
Roki! Roki! Danas imamo I ljubitelje ovoga sporta iz Republike Hrvatske koji su došli da podrže braću Kadriće da prisustvuju u ovoj današnjoj koridi I Teferiću. Primijetio sam na čelu Antu Glujića. Roki! A također I Munja je tu iz Republike Hrvatske stigao je danas da vidimo šta će Čiro odlučiti ili Roki I braće Draganoviće, Čiro Odeb, Čače I braće Šamija. Roki! M7B3 neka pomeri svoje vozilo. E, Kadrićo, I mi svi, Julijan Jukić Bosnarević danas slavi, čestitao sam ja onima koji danas imaju Jukiću. Neka je sasrećan prijatelju moj. Evo, I svi ti želimo zdravlje I godine ako Bog da, još bolje zdravlje, sreće I veselju. I sa peharima, vole. Naravno! Neko kaže svijet je veliki, ali tako je mali. Evo, kaže Bruno Lukić, pozdrav ja za sve prisutne braću Kadrić posebno I sve ljubitelje ovoga sporta. Dajem podršku! Roki! Roki! Kaže Bruno, imam ja svoje štali malo I mašinerije, neću reći puno, ali ima dobri Miho Braća, jedan od njih je Kukan. Pa eto, vidjet ćemo gdje će Kukan idući put nastupati, gdje će biti, ali gledamo Rokija braće Draganoviće, Čorić I Donji Vakup. Ima li Roki navijača da vas čujemo u Vajci Donji Vakup dani? Ima, ima. Čača I braća Šamije također imaju podršku iz Lašovske doline I šire. Evo slušam ovdje oko moji, oko mene. Ima dosta vlasnika Bikovodača, stari Migdanđija, jedan od njih je Ivo Ilić, vas pozdravlja I kaže, Boga mi izgleda ovdje će kondiciona spremnost odlučiti. Roki!
Što kaže moj prijatelj Remzo Đafić iz Ramića, Kopčina Kljušet. Dobra borba, oba dobra, može li još jedan dobar aplauz publiko, samo borbu publiko. Zaslužuju vlasnici, bihovi vodači, zbog ovoga i dolazimo na koride. Ruki! Kako lijepo gledamo, slušamo i nema, kako lijepi pogled i kako sve ovo. Uperene su oči u Rokija, ali da Draganovića, braće Draganoviće, naravno i Čiro od braće i čače Šamija. Kamere uključene, Karlo, naravno, kaže Karlo, a zove možemo li jedan aplauz, ajmo publiko nagradimo, ovo publiko, izgleda ćemo ubrzo dobiti pobjednik u ovoj borbi publiko. Sigurno. Ruki. Šta li Fadile i jedan od braće Šamija govore svojim mezimcima, svojim ljubimcima. Thank you.
Roki! Oba bika dobro pripremljeni, dobro spremni, iskusni borci u areni. Gledamo petu borbu, peti par, jedno od udarnih borbi kod braće Kadriće danas. Ričica Kakanj, četvrti, deveti, 2021. Vice šampion Grmeća, Roki braće Dragunović i bik ČIRO braće i čače Šamija. Ma možete vi iz Putovića šta hoćete. Pokušavaju jedan i drugi doći do pobjede. Ali da vidimo sada. Izgleda ovo ubrzo će odluka pasti. Da li je neko vrijeme stopao, koliko je? 20. Kada je borba krenula, koliko? 20 i više minuta. Roki! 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 Najduža borba.
ROKI! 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 Ko će slaviti, ko će pobjediti, ko će... Što se tiče ove borbe, ovog para... ROKI! Sad su oni, on ješi. Da li Draginovići ili Šamije? ROKI! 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 E, može li sada da pozdravimo ovo publiku? Može li sada? ROKI! ROKI! Borba super teškaša! ROKI! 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 Još jednom da obavijestim, znači, rekao sam da će biti po svojoj borbi jedan sat pauza, a posle pauze odmah u prvom paru će biti bikovi ode mlade Martine Batiste i tri brata. Posle toga u drugoj borbi drugog kruga, Amir Hajro Jemro sa svojim bikom nasuprot Dajo Selimoviće. U trećem paru Karlo Stjepić sa svojim i Segdo Zubača. ROKI! Četvrta borba, Ređo Delić sa svojim bikom i Edin Meša. ROKI! A petu borbu će uskoro saznati, jedna od udarnih. ROKI! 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 Aj role! Aj role! Aj ROKI! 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 Dobro, ne rješi. ROKI! ROKI! Aroi! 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 Draginović, pozdravimo publiku, animal pauza publiku! Vice šampion Grupa!